2020. Počela je ta igrica, popularna je mnogo, a sad pogotovo. U pitanju je prepreka, mnogo velika. Dobra je ova taktika, da se vara. Sondi sve, nastav su odmah bre. Ajde ponovi sve, da te čujem Mape, pogotovo lase trake. Puno dešavanja. Prvi win, ajde počni. Spinovi special. Dobit će i bolji, aj sad ponovi je. MP brat, faca na Balkanu, krenuo da igra. Prvi Stambul, aaaaaa.